Programiranje u Pythonu. Ciklusi, naredbe for i while. Zadatak, ispisati sve tročifrene brojeve kod kojih su sve cifre različite. Zatim ispisati koliko ima takvih brojeva i uraditi zadatak koristeći naredbu while. Ču vam primjeru, prvo ćemo sa naredbom pomoću naredbe for ispisati sve tročifrene brojeve kod kojih su sve cifre različite. Zatim ćemo dodati da ih ispiše koliko ima takvih brojeva i zatim ćemo uraditi zadatak koristeći naredbu while. Prvo ćemo pokrenuti ciklus za trocifrene brojeve. Znači stavit ćemo for n, neka bude in range. Najmanji trocifreni broj je 100, a najveći je 999, ali idemo uvek za 1 više, znači 1000. I sada kada ciklus smo pokrenuli, idemo da izdvajamo cifre. A je jednako, znači trocifreni broj, cifra stotina je n kada celobrojno podelimo sa 100. Znači ovo nam je cifra stotina. Cifru desetica dobijamo kada celobrojno podelimo sa 10 i uzmemo ostatak sa 10. Ovo nam je znači cifra desetica broja n i cifru jedinica uvijek dobijamo kao ostatak sa 10, znači n ostatak sa 10. Ovo je cifra jedinica. I sada je potrebna pitalica, znači da li su ove sve cifre različite. Znači prvo ćemo da poredimo da li su a i b različiti, pa da li su a i c i onda ćemo b i c. Znači ako je a različito se piše ovako od b. Pa zatim je potreban još jedan uslov, ako je A različito od C, i treći uslov, ako je B različito od C. Šta treba da uradimo? Pa odštampajmo taj trocifren broj N. Znači, ovdje ćemo staviti komentar. Ako su sve cifre različite, i ovdje ćemo, znači, štampaj, odnosno ispiši broj n, trocifreni broj. I sada ćemo pokrenuti. I evo dobijamo brojeve, znači koji su sve cifre različite, trocifrene brojeve. Koliko ima ovih brojeva? Pa znamo da za cifru stotina imamo vrednosti od 1 do 9. Znači imamo 9 različitih i za cifru desetica imamo od 0 do 9, ali mora da se razlikuje od cifre stotina, tako da znači imamo jednu manje. Znači od 0 do 9 je 10, ali opet ćemo imati znači 9 kombinacija i 9 kombinacija za cifru stotina, to je 9 puta 9, 81. I za cifru jedinica imamo 10 kombinacija, ali mora se razlikuje od cifre stotina i od cifre desetica, tako da je to 8 kombinacija. Znači, dobijamo da je to 8 puta 81, 648. Sada ćemo to i proveriti. Znači, potrebno da napravimo da nam prebroji. Pre nego što pokrenemo ciklus, postavljamo brojač na 0. Znači, ovo će nam biti brojač koliko ima brojeva. I jednostavno, kada ovdje, znači, ispunjen uslov, ako su cifre različite, ispiši broj n i uvećaj nam taj brojač. I kada sve završi, sada ćemo vratiti ovamo do kraja, kada sve završi treba da ispiše print ima ih bara. Pokrenut ćemo i sada ovo. I dobijamo na kraju da ih ima 648. Kao što smo i izračunali. Sada je potrebno sve ovo da uradimo sa naredbom while. Znači, mora zamijenimo ovaj for ciklus sa naredbom while. Znači, prvo ćemo postaviti vrednost za n. Znači, n je jednako 100. Znači, krećemo od 100. Zatim ćemo obrisati ovu naredbu for i umjesto nje ćemo staviti while. Naredba while se izvršava sve dok je uslov ispunjen. A nama treba da bude uslov, znači, da je n manje ili jednako 999 ili samo manje od 1000. Znači sve dok je n manje od 1000,
a na početku N100 bit će pitalica da li je 100 manje od 1000, jeste, i ući će u telo ciklusa, izvršavat će, i jednostavno kada sve odradi za broj 100, jednostavno treba da uvećamo za sljedeći broj. Znači opet ćemo ovdje ići na kraju, u nivou ovom, znači ne u nivou pitalice, nego ovdje, i reći ćemo novo N je staro N plus 1. Znači uvećavamo vrednost N. Za 1. Znači ovdje nam je prvo bilo N100, znači obavit će za 100, A je 1, B je 0, C je 0. Ovdje neće biti ispunjeno i uvećava N je jednako, znači 100 plus 1, sada N101, vraća se na pitalicu i ova pitalica se izvršava sve dok je uslov ispunjen. Sada je pitalica da li je 101 manje od 100, od 1000, da, izvršava se opet i tako dalje, dok ne obavi 999, ovdje će uvećati na 1000. Vratit će se ovdje. Da li je 1000 manje od 1000? Ne. I ide na ovu naredbu, ispisuje koliko ih ima. Proverit ćemo to. Samo ćemo ovdje staviti prethodno komentar. Početna vrednost za n. Pokrenut ćemo. I evo opet ispisuje brojeve. I na kraju ima ih 648. Evo, znači, uradili smo to sada i sa naredbom while.